Predivno, oduševila sam, tek sad prolazim pa sam vidjela, predivno. Je, lijepo je. Dobro je, lijepo je sve. Kićenjem novogodišnje jelke visoke skoro 14 metara u zimskom selu u centru Bijeljine otvorena je manifestacija Zimski korzo. Organizatori su ove godine pripremili raznovrsne sadržaje. U narednim sedmicama očekuje zaista mnoštvo muzičkih, kulturnih događaja koje će nam prirediti prije svega naši umjetnici ovdje iz naše Bijeljine, a imat ćemo naravno i naše drage goste. Ove godine program je mnogo bolji, selo je mnogo otvorenije ove godine, mnogo bolje ukrašeno, tako da ova godina je najljepša do sada. Kako kažemo, mladi ljudi kada se pitaju, to onda izgleda ovako. Iz turističke organizacije grada Bijeljina očekuju i veći broj turista u prazničnom periodu, ali i obaranje prošlogodišnjeg rekorda po broju posjeta. Zimski korzo je prilika jednostavno da mi ovdje u turističkoj organizaciji promovišemo turističke potencijale grada Bijeljine kroz ovakve manifestacije, a kako smo do sada imali priliku da čujemo, najavili su nam se i veliki broj gostiju iz Republike Srpske i okruženja. Imamo jednu grupnu ekipu koja dolazi, a naravno veliki broj je individualaca. Ove godine povećan je broj izlagača malih preduzetnika iz Bijeljine koji će tokom narednih 20 dana predstaviti svoje rukotvorine i proizvode. Uživo, direktna komunikacija, ne ima zamjene, a plus druženje, muzika, stvarno svake godine bude fenomenalno. Euforični smo, kao što vidite, i lijep dan nas je sačekao. Radovali smo se početku Zimskog korza, radovali smo se cjelokupnom programu koji slijedi, zaista je predivan kao i svake godine. U okviru manifestacije bit će organizovani doček nove godine na otvorenom uz koncert grupe Zana, a Zimski korzo zvanično će biti zatvoren 14. januara.